Već u Saveza samostalnih sindikata Pirota često se obraćaju zaposleni, ali i bivši radnici preduzeća koja više ne postoje. O problemima sa kojima se suočavaju bivši radnici 1. maja se govori, ali rešenje nije na pomolu, kaže predsjednik Veća Saveza samostalnih sindikata grada Pirota Jovan Mijalković. Radnici 1. maja su pre 6 ili 7 godina proglašeni tehnološkim viškom, i njima je tada, na osnovu zaključka Vlade Republike Srbije, obećano da svi oni koji imaju manje od 5 godina do ostvarivanja prava na starosnu penziju, da neće imati one nepopularne penale. Pa je njima, nakon izračunavanja njihovih penzija, znači isplaćivanja razlika od rešenja za prevremenu starosnu penziju, ona koja je umanjena za 20%, i prava ona starosna penzija bez umanjenja. Znači, konkretno, radnici su dobili u prosjeku oko 3.000 doplate. Novi zaključak vlade od 1. oktobra ove godine stavlja van snage zaključak iz marta 2016. godine. Time će penzioneri, bivši prvomajci, primati penziju sa umanjenjem od 20%. Slična situacija u fabrici Zastava u Kragujevcu. Sindikati iz Pirota i Kragujevca saglasni su u zajedničkoj odluci da se dopis o rešenju ovog problema uputi vladi Srbije, ali i Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje. Stečeni postupak za prodaju imovine nekadašnjeg tekstilnog giganta 1. maja zakazan je za 13. novembar. Prodaje se prodavnica, kvadratura je 71 kvadrat, početna cena je 1.130.000 dinara. Za radnika, odmah da kažem, to je veoma mala suma. Ima dosta tih objekata koji su stavljeni pod hipoteku i upravnica, stečajna upravnica Veronika Barec, sa kojom se sastao dva puta letos, da bi razjasnio neke stvari, da li će za radnike biti ostati novac za njihova potraživanja. Situacija je jako loša, neizvesna. Mijalković ističe da je u stalnom kontaktu sa stečajnom upravnicom 1. maja, ali da prodajom imovine ne mogu da se izmire potraživanja radnika koja iznose 2 milijarde 350 miliona dinara. O daljim koracima za bivše prvomajce i naplati njihovih potraživanja znaće se više posle stečajnog postupka.